Ja sam Tina, radim u Španjolsko veleposlanstvo, ja radim u konzularni odjel, jako puno godina živim u Hrvatskoj i nadam se da će večeras biti ono lijepo, zabavno. Pa zapravo ja sam sudjelovala već i prošle godine, čula sam preko veleposlanstva, a inače preko organizacija koja zapravo zajedno veleposlanstvo Čilea i veleposlanstvo Španjolske su u tome, sudjeluju u tom pripremu. Bavim se s glazbom doma u kuhinju i kod kuće. Samo hoću da bude, ja sam prva, pa hoću da bude brzo gotovo. Albertina me dijo que en la quinta parada el sol no renace. A ver cómo lo hace Albertina, ¿eh? Vamos a preguntarles a ella. Y también este aplauso a Albertino. La quinta parada. A ver, H. Vamos. Hola, buenas noches. ¿Estáis preparados para un poco de ritmo latino? Eso, que se oiga, venga.